Međunarodni dan ukidanja ropstva danas se obeležava širom sveta u znak podsjećanja na dan usvajanja Konvencije Ujedinjenih nacija za suzbijanje trgovine ljudima i eksploatacije prostitucije 1949. godine. Iako je u članu 4 Univerzalne deklaracije o ljudskim pravima navedeno da niko ne sme biti držan u ropskom odnosu i da je zabranjen svaki oblik ropstva i trgovine robljem, problem trgovine ljudima kao oblika savremenog ropstva pogađa godišnje milione ljudi, žena i dece. Srbija nije izuzetak kada je reč o trgovini ljudima, a jedan od načina borbe sa tim problemom je pooštravanje kaznene politike u slučajevima trgovine ljudima prema počiniocima tog krivičnog dela.